Dva i po mjeseca nakon što je optužnica potvrđena, prvi pokušaj da počne suđenje bivšoj predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici, njenom sinu Milošu i ostalim optuženim u ovom predmetu završio se neslavno. Razlog je nedolazak na suđenje okrivljenih Marka i Bojana Popovića. Advokat Bojana Popovića, kome je poziv uredno uručen, kaže da im nije namjera da opstruiraju postupak. Nažalost, on je imao nekih porodičnih problema, o čemu ćemo dokaze u što kraćem roku dostaviti sud. Tu su na njeg izdata naredba za prveno dovođenje. Drugom okrivljenom, Marku Popoviću, poziv nije ni uručen. Lekić kaže i da mu bude uručen danas, zakon je jasan. Temu se poziv mora uručiti tako da između pozive i dana održavanja ročišta glavnog pretresa mora proći minimum 8 dana, a što ovdje ne bi bio slučaj, to samo zavisi od dobre volje tih lica koja se pozivaju. Odgađanje početka suđenja ne pogoduje ni Vesni Medenici, kaže njen advokat. Ima određeni broj lica koja se nalaze u pritvoru i to duži vremenski period, a osim toga i oni kojima se sudi sa slobode imaju jarku želju da pred sudom iznesu svoje odbrane i da dokažu ono što je suprotno od optužnice. U međuvremenu, specijalno tužilaštvo tražilo je da se ovaj postupak spoji sa još jednim za šverc cigareta. S druge strane, suspendovana sutkinja Privrednog suda Milica Vlahović-Milosavljević, na koju je Medenica prema optužnici uticala kako da sudi, traži da se postupak protiv nje razdvoji. Zato što ona nema nikakve veze sa bilo kojim od ostalih osumnjičenih, taj postupak bukvalno može da se završi za dvije glavne rasprave. Begović je sumnjičav da li će glavni pretres početi s jutra, a ponovio je da nisu protiv prenosa suđenja. Mans je odluku VD predsjednice Vrhovnog suda Vesne Vučković da ne dozvoli snimanje suđenja ocijenio zabrinjavajućom, navodeći da ovakve odluke dodatno urušavaju povjerenje u sudstvo. Kažu da je interes javnosti da prati ovaj postupak izuzetan, jer reforma sudstva nije ni počela, a Medenici će suditi sudije o čijem izboru i napredovanju je sama odlučila.